Zoran Žmirić gostovao je u srednjoj školi Ban Josip Jelačić u sklopu književnih susreta koje moderiraju sami učenici. Kako bi se uopće pripremili za razgovor sa ovako svestranim autorom i urednikom, moderatori su morali uložiti mnogo truda, ali i čitanja. Da, ja imam informaciju da su pročitali nekoliko knjiga i oni su se zapravo vrlo dobro pripremili za ovo danas. Zapravo imaju priliku razgovarati sa autorom o njegovim djelima, što je uvijek zanimljivo, poticajno kako njima, tako i meni. Oni su prvi puta zapravo u ulozi moderatora, pa sam vidio da ih je malo ih pere trema, ali to ćemo razbiti na početku odmah, zato jer književnost nije takav bauk. Ja inače volim ležerno pristupati književnim večerima, ovo je posve nalik tome, tako da vjerujem da će biti dobro. Svestranost autora proteže se od glazbe, preko književnosti sve do novinarstva. A kako sam kaže, pisanje se ipak pokazalo kao njegova glavna niša izražavanja. Kako sam iz Rijeke, to će moja generacija shvatiti, ja sam krenuo s glazbom. Rijeka je takav grad, tamo je svaki kvart u jednom trenutku 80-ih do 90-ih imao jedan kvalitetan rock band. Ja sam se 2 desetljeća vrlo aktivno bavio glazbom, imao tu sreću da sam svirao s nekoliko stvarno kvalitetnih bendova. Međutim, u jednom trenutku sam shvatio da je pisanje ono što je de facto moj poziv i što me ispunjava i zapravo medij kroz koji ja želim nešto reći. I evo to traje već 20 godina, imam 10 knjiga na tržištu, nešto romana, nešto putopisa, imam čak jednu zbirku poezije, većina toga je prevedena na nekoliko svjetskih jezika. Ne znam, teško se definirati jer kad pišete onda vam je gotovo svejedno pišete li ovu ili onu formu. Jednostavno to pisanje je ušlo u prste i curi onog trenutka kada se pojavi potreba za time, a hoće li to ispast pjesma, zbirka, kratka priča ili roman, to nikad ne znam. Znači vi ste jedan od onih što moram pisati, jer to mora iz meni izaći. Pa mora izaći, recimo kad bi nestao medij iz nekog razloga, pisao bi valjda grančicom u blatu, tako to ide. Autor se osvrnuo i na informacijski jaz između generacija, prvenstveno što se tiče područja poput književnosti. To je potpuno druga generacija, njima puno toga nije jasno, iako sam ja živući autor, pa čak i kada razgovaram sa učenicima u mom gradu, recimo njima neke stvari nisu bistre, nisu na primjer jasne stvari zašto smo mi 80-ih išli u Trst u nabavku odjeća i tako dalje, ne razumiju taj koncept uopće, onda im ja pokušavam objasniti kako smo u državi imali pet fabrika koje su proizvodile cipele, nijedne od njih nisu bile martensice, onda smo morali ići po njih u Trst. Ali shodno tome onda možete misliti koliko oni mogu razumjeti lektiru koja je zapravo nekakav ruski klasik ili nešto slično, kad oni ne mogu shvatiti recimo kako je to bilo ovdje u našem podneblju prije 30 ili 40 godina. Tako da, njihov fokus jest kraći, to je generacija koja je zapravo rođena s onom tehnikom na koju smo se mi s nekim predznanjem životnim srodili, navikavali, oni su s tim rođeni i zapravo to je potpuno druga generacija, razmišljaju o drugom formatu. Fokus im je kraći, knjige im nisu toliko napete, iako moram priznati, nedavno je jedna blogerica mlada, 17-18 godina djevojka objavila knjigu, ogroman red je bio zapravo za kupovinu i potpis te knjige, tako da u principu ja vjerujem da njih knjiga i zanima, ali ih možda malo manje zanima onaj sadržaj koji mi stari dosadni želimo zapravo staviti pred njih. No za razliku od lektire, Žmirićeve knjige puno se lakše čitaju i shvaćaju od strane novih generacija, upravo zbog stila njegova pisanja. Nije, pa ja pišem pitko i jednostavno, ja zapravo pišem onim stilom kakvim i sam volim čitati, osim toga kako sam čovjek iz pop kulture, meni su filmovi, serije, video igre izuzetno važna komponenta zapravo u životu, tako da nekako shodno tome i pišem, tako da oni moguće da moje knjige lakše konzumiraju nego neke druge, ali mislim u konačnici toliko nije bitno je li to knjiga ili neki drugi medij, mislim da je bitno da se konzumira nekakav sadržaj koji ih može obogatiti ili im otvoriti neka vrata, pomaknuti ih u razmišljanju na bilo koji način. Posebno zanimljivo je i autorovo koketiranje sa gejmerskim žanrom koji predstavlja također važan element njegova života, kako je kao prvi u Hrvatskoj pokrenuo portal za video igre. Pa ja sam to dosta kasno otkrio, ja sam dijete iz radničke obitelji, kompjuter je meni bio nešto SF, to je nešto što sam viđao u filmovima, tako da sam tek negdje 90-ih mogao sebi to priuštiti i to sam i učinio. Gaming je nešto što je zapravo nije bilo samo zabava, u jednom trenutku je postalo i posao vrlo unosan.
Međutim, kasnije kako me put odveo negdje drugdje u životu, gaming je ostao bitan faktor u smislu nekakvog primanja nekog narativa, jer kad govorimo o gamingu ne mislim na neke igre u kojima se isključivo puca u nekoga, nasilje nekako, se skupljaju neki bomboni skačući po nekim platformama, nego govorimo o igrama koje zapravo imaju scenaristički izuzetno snažne priče, tako da ja zapravo jako uživam u tome, jednako kao i u knjizi ili u nekom dobrom filmu. Na kraju je autor istaknuo kako se, iako možda osjeća velika razlika između generacija, kao nikad prije, što od samih pogleda na život pa do mišljenja i ponašanja, on ima veliko povjerenje u mlade i njihov uspjeh u životu.